35-godišnja porodilja Drita Tafa 2. oktobra u kliničkom centru Crne Gore izgubila je bitku za život. Potencijalna odgovornost svih koji su bili uključeni u liječenje biće utvrđena, kaže ministar zdravlja Vojislav Šimun. Krenulo se od barske bolnice gdje je Tafa porođena carskim rezom. Već jutro su u opštoj bolnici Bar je poslata zdravstveno sanitarna inspekcija i očekujemo narednim danima nalazište. Inspekcijski nadzor vrši se u kliničkom centru Crne Gore, gdje je pacijentkinja imala dio liječenja. Pored toga, Ministarstvo zdravlja će samo sprovesti, odnosno preduzeti detaljnu i nezavisnu istragu kako bi se utvrdile sve okolnosti koje se tiču liječenja pacijentkinje. Tu se neće stati, kaže ministar, najavljuje formiranje eksterne komisije koju čine stručnjaci iz regionalnih zdravstvenih centara. Cilj rada ovakve komisije jeste da upravo imamo jedan nepristrasan pristup i sagledavanje ovog problema, kao i sveobuhvatniji, i da se precizno alociraju odgovornost u čitavom segmentu liječenja, kako od porođajnog procesa preko hiruškog zahvata i same postoperativne njege. Drita Tafa porođena je u Barskoj bolnici 13. septembra. Dan kasnije došlo je do hiruške komplikacije, nakon čega je liječena u kliničkom centru. U toj ustanovi nalazila se, kaže direktor Aleksandar Radović, do 25. septembra. Nakon toga je upućena u klinički centar Crne Gore pod sumnjom da je tokom te procedure porođaja carskim rezom došlo do opstrukcije, odnosno podvezivanja mokraćovoda koji ide od bubrega do bešike. Došlo je do oticanja bubrega i to ih je navelo na sumnju da je došlo do podvezivanja mokraćovoda. Po prijemu na odjeljenje ginekologije konsultovan je urolog koji je konstatovao isto to nakon određenih snimanja i uz konsultaciju sa invazivnim radiologom je plasirana sonda u taj mokraćovod da bi taj bubreg mogao da funkcionalno nastavi da radi i da ne bi došlo do oštećenja bubrega. Sama procedura je potekla po planu, taj bubreg se stabilizovao u narednim danima i nakon 9 dana pacijentkinja je uredno puštena kući. Radović pojašnjava da je nakon nekoliko dana pacijentkinja ponovo primljena u klinički centar kako bi se riješilo pitanje sonde koja je bila privremeno rješenje. Pacijentkinja je primljena u dobrom opštem stanju sa dobrim nalazima. Procedura je izvršena u petak u ranim jutarnjim satima kao elektivan pacijent oko 9 sati i prva snimanja su pokazivala da je sve u redu i da ta sonda funkcioniše i da nema nikakvih problema kod pacijentkinje. U popodnevnim satima došlo je do nelagode, do mučnine kod pacijentkinje, rađeni su kontrolni nalazi koji su pokazali da je došlo do pada svih krvnih elemenata, naročito leukocita i trombocita. Uključeni su antibiotici, preduzeti su sve medikamentozne mjere. Da bi se sve to potvrdilo da nije došlo do nekog mehaničkog problema, urađen je skener. Pored toga je došlo i dalje do pada krvnih elemenata. Pacijentkinja je ušla u šokno stanje i prevedena u intenzivnu njegu kliničkog centra negdje oko 1 sat. Uključene su sve mjere reanimacije, nažalost do smrtnog ishoda je došlo u 7 sati 30 minuta u subotu. Na konferenciji za medije govorilo se i o slučaju pacijentkinje AA, također iz Ulcinja, koja je nakon porođaja carskim rezom u Barskoj bolnici 10. septembra prevezena u klinički centar Crne Gore zbog komplikacija. Radović je rekao da je kod nje došlo do pojačanog krvarenja i da su je ginekolozi kliničkog centra hitno primili, te da je sada u fazi oporavka. Direktor kliničkog centra naglasio je da su različiti ginekološki timovi bili angažovani na ova dva porođaja. Odgovornost nadležnih povodom slučaja u Barskoj bolnici tražili su danas i poslanici DPS-a i URE u Crnogorskom parlamentu. Predsjednik opštine Ulcinj Genci Nimambegu pozvao je sinoć na hitnu reakciju, navodeći da su građani šokirani i da traže odgovor zbog čega se desila tragedija. Na internetu je pokrenuta peticija da se smijeni ginekološkinja u Barskoj bolnici Vesna Đok-Vučić, koja je vodila njen slučaj, dok su ženske organizacije u Ulcinju najavile protestno okupljanje. Drita Tafa je juče sahranjena u Ulcinju, ostavljajući za sobom troje maloljetne djece.